Sa 49 glasova za i 9 protiv, budžet grada za 2016. je usvojen. Njegov obim iznosi 5,8 milijardi, od čega sam grad treba da obezbedi oko 5 milijardi, a ostalo su sredstva koje se ostvaruju transferom. Gradonačelnik Magla je istakao da je ovakav budžet prihvatljiv i održiv. Takođe, predviđena su sredstva za pojedine razvojne projekte. Nijedan budžet nije idealan, nijedan budžet ne može biti u svim segmentima u svemu idealan. Naravno, zahtevi su mnogo veći, znači potrebe i nadgradnja koje trenutno ovaj grad ima jednostavno je mnogo zahtevniji što se tiče budžetskih sredstava. Ono što je suštinski bitno, finansiramo ono što je bitno za grad, idemo nastavak izgradnje pozorišta, nastavak izgradnje sinagoge, projekti na Paliću, infrastrukturni projekti, nekde oko 100 miliona dinara za asfaltiranje, idu i dalje projekti vezano za kanalizacionu i vodovodnu mrežu koji su započeti 2015. i neke ćemo nove imati 2016. godine. To je po meni suštinski najbitniji su ti projekti koji imamo, regionalna deponija se daje gradi. Znači sve ono što smo započeli nastavljamo. Opozicija je bila protiv odluke o budžetu, pre svega jer je po njima prenaduvan za najmanje 800 miliona. Problem je rashodovana strana jer su apetiti koalicionih partnera preveliki, istakao je odbornik Demokratske stranke Petar Balažević i ocenio da je budžet možda politički usaglašen, ali nerealan. Verovatno predstavlja dogovor svih učesnika u koaliciji. Svi su namireni, svi računaju da će iz tog budžeta profitirati nešto. Mi znamo da nam je 2016. godina izborna godina 100%, pitanje je da li će izbori biti u martu ili u aprilu i oni će pokušati verovatno da iskoriste taj budžet da ga što više opterete u tih prvih nekoliko meseci, a onaj ko se posle toga pojavi na vlasti imaće ogromnu muku da rebalansima pokuša da uravnoteži taj zaista nerealni budžet. O mogućnosti da račun grada bude blokiran, gradonačelnik Magla i kaže da je takva opasnost postojala u decembru, ali da je kriza prevaziđena. Nažalost, imamo situaciju da svi naši budžetski korisnici, kada usvojimo budžet i kada dobijemo program finansiranja i planove finansiranja, žele da potroše do zadnjeg dinara. Da li im treba ili ne treba, i obično je u decembru uvek ogroman pritisak na budžet što se tiče servisiranja obaveze i imali smo zaista problema oko urednog servisiranja u decembru. To je od 15. do 25. decembra. Sada imamo ponovo jednu stabilnu situaciju, držimo pod kontrolom, tako da nismo bili ni jedan jedini dan blokirani, što je najbitnije. Na početku zasedanja bilo je reči i o popločavanju trotoara oko gradske kuće, za koje odbornici DS-a tvrde da se radi mimo zakonske procedure, te su predlogom za proširenje dnevnog reda tražili da se pomenuti radovi zaustave i da se zaštiti secesijsko jezgro grada, što skupštinska većina nije izglasala. Takođe je evidentno da su rasvetna tela, parterne svetiljke iz trotoara izvađene i uklonjene. Na sajtu Direkcije za izgradnju grada Subotice možete naći javnu nabavku za adaptaciju postojećeg osvetljenja gradske kuće, u kojoj je na poziciji broj 1 predviđeno razbijanje betona oko postojećih parternih svetiljki, uklanjanje istih, blindiranje vodova itd. Otvaranje javne nabavke je zakazano za 26. januar 2016. godine. To je već urađeno. Znači, očigledno se radi o nameštanju tendera za nekoga, jer neko je već te radove izveo, a sad samo treba da se legalizuje kroz javnu nabavku. Pored odluke o budžetu grada za 2016. godinu, odbornici su danas odlučivali i o odluci o izradi plana za detaljnu regulaciju Banje Palić, zatim o odluci o uspostavljanju saradnje između Subotice i Kiškunhalaša, te o odluci o odvođenju atmosferskih voda, kao i o izmenama programa poslovanja pojedinih javnih preduzeća.